susreo sam čovjeka čiji je moral tako lijep da ljepši ne može biti. Njegovo ponašanje prema ljudima zadivljuje. Međutim, u njegovoj kući je nered godinama. Pa ćemo danas pokušati objasniti kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao sa svojim ženama. Mnogo bi bilo da govorimo o životopisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je velika tema. Ali malo ćemo pokušati zaviriti u kuću Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da vidimo kako je on postupao sa svojim suprugama. Imao je više supruga i to po Allahovoj odredbi. Allah mu je to naredio. I pored velikih obaveza koje je imao, a pitanje je da li je ikada iko imao tolike obaveze kakve je imao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Svi raniji poslanici su bili zaduženi da pozovu sve narod u islam, a on je zadužen da pozove sve ljude i džine u islam. Pa je bio državnik, pa je bio vojskovođa, pa je imao vremena za prijatelje da sjedne sa njima, da putuje sa njima. Za svakoga je imao vremena za onu staricu koja ga zaustavi na putu i nikada ne bi otišao prvi od njih. Ali imao je vremena i za svoje supruge. Mi često puta ne imamo vremena. Ni za dijete, ni za ženu. Prijateljima kupimo hediju, poslovnim partnerima. A godine znaju proći, ne sjetimo se da svojoj ženi donesemo barem simboličnu hediju poklon. Da je tim simboličnim činom pokažemo da je volimo. Jer islamski brak se temelji na ljubavi. Dolazi kući umoran i sve probleme s posla donosi u kuću. Dolazi mrzovoljan, pred drugima se osmijehuje, a kad dođe ženi, on je namršten. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Hajrukum li ehlihi. Najbolji među vama je onaj koji je najbolji prema svojoj ženi. Evo mjerila, evo velikog pravila. Možeš ti ljepotu prodavati tamo negdje, onima koji te ne znaju dovoljno, ali u kući ne možeš ni ti ni ja, brat. Ako si tu dobar, zaista si dobar. Ko te zna bolje od ukućana? I to je mjerilo. Ako si dobar prema svojoj hanumi, onda zaista jesi dobar. Kaže poslanik, a ja sam najbolji prema svojoj ženi. Među vama ja sam najbolji prema svojoj supruzi. Imao je jedno vrijeme 11 supruga. Rekli smo po Allahu i odredbi. I to je izuzetak. Samo njemu dopušten. Kako bi one prenijele islam, kako bi one kazale kako je on postupao u kući. Ali za sve je imao vremena. Aisha radijallahu anha kazuje da je znao sa njom, pošto ona bila najmlađa, znao je sa njom igrat se. Znao je utakivati se sa njom. I kaže, kad bi se ona napila, on bi uzeo onu posudu, pa bi okrenuo s onog mjesta odakle ona pila, pa bi s tog mjesta pio. Rekli bismo, romantika, treba neko iz Europe da nas uči o tome. Pa bi se kupao zajedno iz iste posude sa svojom hanumom. Takav je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to treba reći. I to je islam.
stavio svoju glavu u njeno krilo i slušao kako ona uči Kur'an. Naravno, Allahov poslanik je bio čovjek. Innama ene bešarum mithlukum. Ja sam čovjek poput vas. A čovjek na ovom dunjalu ima i problema, pa ima ih i u kući. Ali pogledajte kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rješavao probleme. Jedne noći primijetila Aisha radijallahu anha da je on izašao krišom iz kuće. I ko žena. Pomislila je, ode on drugoj ženi. I isprada se iz kuće i prati ga. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazi na greblje Al-Baqir. I primijetio je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto poput sjene da iza njega ide iza zgrada. Nije obraćao pažnju na to. Ali kada se vratio u kuću, ona je legla i kao da spava, ali primijetio onda ona duboko diže da diha se. Aisha, šta je s tobom? Pite Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ništa Allahov poslaniče. Kaže, reci mi, jer ako budeš krila od mene, Allah će me obavijestiti. I ona njemu kaže, Allahov poslaniče, i oca i majku za tebe bi dala. Ja sam pogriješila. Ja sam mislila da ćeš ti otići svojoj drugoj supruzi u noći koja pripada meni. A on mi kaže, Aisha, pa zar se ti bojiš da će te prevariti Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Eto, to je bio njegov odgovor. Šta mislite kad bi nas negdje u nekom restoranu došla žena pa kontrolisala? Sumnja u nas, pa špionira, kako bi mi žestoko reagovali. Odmah bi reakcija bila žestoka. A on kaže, zar ti misliš da bi tebe Allahov poslanik prevario više? I onda ona njega pita. Kaže, Allahov poslaniče, kad dođem u greblje, šta da kažem? Vidite, on nju poučava islamu. Nije se naljutio. Nemojte misliti da nije bio ljubomoran Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer ljubomora, sve dok je umjerena, je dio vjere. Ne može musliman ne biti ljubomoran. I kada je jedan put Sa'd, radijallahu anhu, rekao, kad bi zatekao drugog čovjeka koji nije ništa mojoj ženi, u mojoj kući ja bi ubio i njega i ubio bi svoju ženu. I ashabi se čudili, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, zar se čudite Sa'du? Kaže, ja sam, tako mi Allah, još ljubomorniji od njega. Dakle, jest ljubomoran i jest mu Aisha napravila problem, zato što nije imala povjerenja u njega. Ali pogledajte kako on reaguje. On razumije ljubomoru koja postoji kod žena i kako na lijep način da rješava tu. I on nju onda poučava, kaže, kad dođeš u greblje, reci Esselamu ala ahli dijar, Esselamu alaikum o stanovnici kabura, minal mu'minine vel muslimin, od mu'mina i muslimana, jerhamullahu mustaqdimina minna vel mustakhirin. Neka se Allah smili onima koji su otišli prije i koji će doći kasnije. Wa inna inša Allahu bikum lahiqun, i mi ćemo se vama, ako Bog da, uskoro priključiti. Tako je postupao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I onda on svojoj Aiši kaže, Aisha, došao mu melek Džibril, a ti si skinula odjeću i legla si. I nije ušao u kuću. I stida da te ne gleda bez odjeće. Pa me krišom dozvao. Ja sam izašao iz sobe i naredio mi je da odem na greblje i da molim Allaha za oprost umrlim. Ja sam kada zbog toga otišao. Žao mi je bilo da te budim. Zbog toga sam Aisha otišao. Subhanallah. Tako je postupao onaj čiji moral je bio Kur'an.
Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji kaže edebeni rabbi fa'atani ahsana khuluqi, mene odgajao moj gospodar i lijep mi je odgojao. Druga situacija iz koje vidimo kako je postupao poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je imao problem u kući sa ženom. I većina tih slučajeva prenesena je od Aisha radijallahu anha. A ona je znala koliko nju poslanik sallallahu alejhi ve sellem voli. Jer jedne prilike Amr ibn As pita Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: men ehabbu nasi ilejke ja Rasulallah, kada ko ti je od ljudi najdraži Allahov poslaniče, a on kaže Aisha. wa men ahabbu ilejke min ar-rijala, koga od muškaraca najviše voliš, kaže Ebaha, njenog oca, Ebu Bekra. I zbog toga je nekad pretjerano pokazala tu ljubav. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio kod nje u kući i došli mu gosti, ashabi. I saznala je zato neka od njegovih supruga imala hrane ili jede kod sebe i donijela da počasti goste. Aisha radijallahu anha ponovo ljubomorna. Ulazi Aisha radijallahu anha, majka mu'mina, muslimana, a sve supruge Allahovog poslanika su majke svih muslimana, to su naše majke. Tako ih Allah naziva. Ulazi onaj tanjir, razbija pred gostima. Zamislite kako bi mi postupili da nam dođu gosti i Hanuma dođe i razbije onu postur i hranu, sve. Kako bi žestoka kazna bila. A ne bi se o mjesec govorili. Možda neko koji je još žešći, možda bi odmah razlog braka dao. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte smirno, kaže ashabima, okreće ih i kaže garet umukum, vaša majka je ljubomorna. Sve je bilo, sva reakcija je bila u tome. Vaša majka je ljubomorna. Završan problem. I kad se je smirila Aisha radijallahu anha, odnosio je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže ina'un bi ina' wa ta'am bi ta'am. Kaže vraćeš tanjir. Neki predaje kažu da je tu bila Safija koja je donijela hranu, neki predaje kažu da je bila Zejneb. Vraćeš tanjir i vraćeš hranu. I nema kazne, drugi kazne. Razumije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ljubomor. A mi s jednom ne znamo postupa, subhanallah. A on, pogledajte kako rješava probleme. A on nam je uzor. Ako smo mu'mini, kada kjana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor. Nema udaranja ženi, kažnjavanja. A ako već treba, onda ide prvo posavjetujte i pa onda razdvojite se u postelji, ne u kuću, drugu kuću, nego samo postelj. Simbolična kazna. I ako već treba da se udari, onda kažu ashabi misvak pak od 10 centija nije veći, neka čišćenje zubi. Simbolično, ne da je oštetiš, nego samo da ona shvati da je pogriješila. Stvorena od Hava, stvorena od rebra Ademu, dio tebe čovječe, kako možeš dio sebe prezirati? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže la yafqul mu'minu mu'mine, ne može musliman učiniti nepravdu muslimanki svoje žene. Ne može, to je nemoguće. Ako budeš činio zulum, imat ćeš posla s Allahom Đelešanu, jer Allah je odredio te granice, Allah je postavio te granice. Jedne prilike dolazi Safija, majka mu'mina, supruga Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i tuži se na jednu drugu poslanikovu suprugu koja joj je prigovorila. Kaže, ja sam Korejšik, dakle iz uglednog plemena. A kaže, ti nisi, a ona je bila porijeklom nekad jevrejka, pa je primila islam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dakle ima problem. I kako ga rješava? Kaže on Safiji radijallahu anha, pa kaže
zar joj nisi znala reći da si ti supruga Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da si kćerka Haruna alejhi selam i da ti je amidža Musa alejhi selam. I završen problem. Pogledajte. Takav je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jedne prilike njegove supruge, njih nekoliko, sakupilo se i kažu Allahov poslanik voli više Aishu nego nas. On je to i rekao. I šalju njegovu kćer Fatimu, idi Allahovom poslaniku i reci njegove žene traže da bude pravedan čak i u ljubavi prema ženama. Ali pazite, nemoguće je srcu suditi. To ne može niko, pa ni Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer srce je to koje sudi. Nemoguće je tu biti pravedan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike rekao, kaže, ja Rabbi, ovo je ono u čemu ja mogu biti pravedan. Ali ja ne mogu biti pravedan u tome da sudim srcu. I nemoj me kažnjavati zbog toga. Ja Rabbi. I Fatima radijallahu anha odlazi svom babi i zatiče poslanika u spava. Budi ga i kaže, tvoje žene su me poslale i traže od tebe da budeš pravedan. One kažu da ćerku Ebu Bekrovu više voliš nego njih. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja bunejje, ela tuhibbine men uhib, kaže ćeri moja, hoćeš li ti voljeti onoga koga ja volim? Kaže, hoću Allahov poslaniče. Kaže, ehibbi hali, onda voli ovu. Pazite, to ne znači da nije volio druge žene, ali one su primijetile po nečemu da on više voli Aishu radijallahu anha. Naravno, kad kupuje, isto i kupuje. Pravedan je u bolesti, na samrti kad je bio. Pa kad gubi svijest, budi se i pita, ajde men, kod koga sam ja sutra? Da ne bi napravio nepravdu prema ženama. Kod koga sam sutra? Kad je bio pravedan, niko od njega nije bio pravedniji. Ali, kad je u pitanju ljubav, tu ne možeš biti nikako pravedan potpuno. I one nisu bile zadovoljne s Fatimnim odgovorom. Šalju Ummu Seleme. I ona dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže, tvoje supruge me šalju i traže da budeš pravedan prema njima. U ljubavi. Osjećaj da više voliš Aishu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ništa nije odgovorio. Nekoliko puta ona isto to postavlja, on samo šuti. Sljedeći dan šalju Zejnebu sa istim zadatkom. I Zejneba odlazi, a Aisha prisutna tu. Kaže, Allahov poslaniče, dozvoli mi da ja odgovorim. Poslanik ju išaretom dozvoli. Ona je porazgovarala sa Zejnebom, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, vidite, kaže, ćerke Ebu Bekrovi, kako ona zna odgovarati. Završena priča. Problem završen. Razumije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ljubomoru žena. I nije žestok i ne kažnjava je zbog svakog prestupa, zbog svake greške koje one napravi. Kada bi došao u kuću, kaže Aisha radijallahu anha, kana fi muhimmati bejtihi. Kad bi došao u kuću, on bi bio poput sluge svojim ukućanima. Prenosi se da je znao sam sebi krpiti odjeću, čistiti obuću, da je znao čak musti koze. Takav je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Velik u svakom pogledu. Uzor mu'minima i mu'minka. I nije nam potreban drugi uzor. Jedne prilike kaže Aisha radijallahu anha. Kaže, Aisha, ja znam kad si ti na mene ljuta. Kaže, kako ti znaš Allahov poslanik kad sam me ljuta? Pa kaže, znam, kad si ljuta, onda kažeš Rabbe Haruna wa Musa. Tako mi gospodara Harunu i Musavu. A kad si, kaže, zadovoljna sa mnom, kaže, zaklanješ se gospodarom Muhammeda. Isti je to gospodar. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna kad je njegova žena na njega ljuta. Braćo, nekada je potrebno
potrebna lijepa riječ. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Vetebesemke fi vejhi ahike sadaka." Osmijeh u lice svome bratu, lijep osmijeh je sadaka. Pa onda je preče da sadaku podijeliš u svojoj kući, svojoj ženi, svojoj kćerci, svojoj sestri, svojoj majici, svojim bližnjim, onda je to još vrijednije, još veći. Dođite kući sa osmijehom. Nekada je potrebna lijepa riječ i lijep osmijeh, kako bi bili sretni u kući. I poštuj ženu. Ona ima pravo na svoje mišljenje. Ne mora se uvijek slagati sa tvojim mišljenjem, ali ti mora da ih poštuješ. I ti si zadužen da svoju porodicu pa i ženu sačuvaš od džehennema. Jer Allah dželešanu kaže: "Ja ejuhalladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar." O, vi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice od vatri. A to možeš lijepim postupcima. Takav je bio poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Rekao jedne prilike: "Istausu bil nisa'i hajra." Lijepo postupajte sa svojim ženama. Braćo, ništa od ovog govora ako to ne primijeni. Islam je vjera koja se živi. Unesite radost u svoju kuću. Vratite se svaki put u kuću sa osmijehom, sa lijepom riječju. Neka to bude u ime Allaha i bit će svaki taj vaš postupak sadaka. Allaha molim da budemo umni. Ela in ahsana bihamna rizqan wa arhamna kama qala Allah tabaraka wa ta'ala idha qultum Qur'an fasmi'u wa ansitu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.